U opštini Gradiška intenzivne su aktivnosti na izgradnji i adaptaciji putne infrastrukture u seoskim sredinama. Nova dionica puta i u mjesnoj zajednici Petrovo selo. Nova asfaltna dionica dužine 1100 metara od posebnog je značaja za mještane Petrovog sela koji se bave proizvodnjom povrća. Kažu, lakše će biti transportovati proizvode, a osim asfaltiranja puta očekuju pokretanje adaptacije zgrade područne škole. Petrovo selo i Donji Krajzac povezan komunikacijom, da može djeca ići autobusom. E to je najbitnija stvar. Mi se nadamo da će se u doglednom periodu nastaviti sa asfaltiranjem puta u Petrovom selu, jer još ima dosta neasfaltiranog puta. Isto tako nadam se da će se u skorijem periodu uraditi renoviranje škole u Petrovom selu, koja dosta loše izgleda. Vrijednost radova na dionici je oko 70.000 maraka. Sredstva su obezbeđena iz budžeta opštine uz učešće mještana mjesne zajednice. Projekat i smisao naše aktivnosti ove godine je 12 km ovakvih puteva i 8 km potpune rekonstrukcije postojećeg asfaltnog kolodvoza. S druge strane radimo na održavanju asfaltnih i nekategorisanih puteva, ali paralelno s tim suštinska naša aktivnost je ulaganje u agroindustrijsku zonu Nova Topola, infrastrukturno opremanje. Do sada je urađeno 40% posla od planiranog. Ostale makadamske saobraćajnice, asfaltni prekrivač bi trebale da imaju do kraja septembra. Za ove namjene u budžetu opštine obezbjeđeno je 500.000 maraka.